Dobro veče, vrijeme je za dnevnik radio i televizije Tuzlanskog kantona i sadržaj izdvaja. Ministarstvo za boračka pitanja Federacije objavilo javni poziv za pomoć u liječenju u 2019. godini. Javni poziv otvoren do kraja oktobra. Među prioritetima Saveza demobilisanih boraca Tuzlanskog kantona u ovoj godini donošenje zakona o demobilisanim borcima te realizacija socijalnih programa. Udruženje veterana rata 212. Bosansko-oslobodilačke brigade obilježilo 24. godišnjicu stradanja 21. pripadnika. Kvaliteta vode 13 javnih česmi u Tuzlanskom kantonu ne zadovoljava kriterije pravilnika o higijenskoj ispravnosti vode za piće, pokazale analize Zavoda za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona. Održano kantonalno takmičenje iz matematike. Sutra u Bosni i Hercegovini sunčano vrijeme, dnevne temperature do 23 stepena. Donošenje zakona o demobilisanim borcima i ove godine će biti prioritet djelovanja Saveza demobilisanih boraca Tuzlanskog kantona. Naglašeno je ovo na danas održanoj redovnoj izvještajnoj sjednici Kantonalnog saveza demobilisanih boraca. Sumirani su rezultati rada u prošloj i najavljene aktivnosti za ovu godinu. U 2018. godini najviše aktivnosti provedeno je na formiranju prijedloga za zakon o demobilisanim borcima, koji je tvrdio u Kantonalnom savezu ključan za ostvarivanje prava ove ranjive kategorije stanovnika. Po završetku izbora smo zaključili da od prijedloga zakona koji je bio u parlamentarnoj proceduri da neće biti usvojen i da neće se moći doći do realizacije te odluke koja je vođena. Pa smo odmah po završetku izbora pristupili kao savez izradi novog prijedloga zakona koji je objedinjavao, napravio kompromis između pojedinih prijedloga zakona i taj prijedlog zakona kao radni materijal smo proslijedili Federalnom savezu boraca Federacije Bosne i Hercegovine i kao takav je u potpunosti prihvaćen i usvojen bez izmjena i predat resornom federalnom ministarstvu kao prijedlog zakona o demobilisanim borcima. Namjera članova saveza je da u ovoj godini završe sve procese koji se odnose na donošenje ovog zakona. Nadamo se da ćemo naći i razumijevanja od zakonodavnih, od izvršnih vlasti, da to svedemo, da imamo kvalitetan prijedlog tih zakona koji će štititi interese boraca i dati im ona prava koja zaslužuju. U prošloj godini radilo se na izmjenama statuta koji će omogućiti kvalitetnije i transparentnije funkcioniranje Saveza. U 2019. godini nastavit će se sa realizacijom socijalnih programa usmjerenih ka najugroženijim demobilisanim borcima. Na način da smo imali podijeljen jednokratni pomoć borcima u visini od 5.500. Zatim smo učestvovali u aktivnostima koje su opštinske organizacije pokretale na nivou svojih općina da pomognu najugroženijim borcima i uključili se u rješavanje tih problema. U okviru posebnog programa pomoći demobilisanim borcima koji najteže žive, pomoć je pružena u renoviranju njihovih stambenih objekata. Ministarstvo za boračka pitanja Federacije objavilo je javni poziv za pomoć u liječenju u 2019. I ove godine na javne pozive Federalnog ministarstva za boračka pitanja mogu aplicirati svi branioci koji ispunjavaju kriterije iz cijele Bosne i Hercegovine. Javni poziv će biti otvoren do kraja oktobra. I ove godine Federalno ministarstvo za boračka pitanja pruža podršku braniocima. Raspisali su dva javna poziva, jedan za pomoć u liječenju branilaca, drugi za sufinansiranje troškova dženaza i sahrana. Objavljeni su na web stranici federalne vlade i medijima. Pravo prijave mogu ostvariti svi pripadnici oružanih snaga Bosne i Hercegovine, bez obzira gdje živi na cijeloj teritoriji Bosne i Hercegovine. Inače, javni poziv iz Federalnog ministarstva za pitanje boraca
da tako kažem, odnose se na sve pripadnike oružanih snaga na cijeloj teritoriji Bosne i Hercegovine. Za pomoć u liječenju branilaca Federalno ministarstvo za boračka pitanja osiguralo je 1.500.000 maraka, dok je za sufinansiranje troškova dženaza i sahrana izdvojeno oko 440.000 maraka. U prošloj godini Federalno ministarstvo za pitanje boraca je pružilo pomoć za 4.200 boraca u potrebi za liječenje i pomoglo je dakle 1.200 porodica kojima je bila potrebna pomoć za koji su snosili troškove za dženaze i sahrane. Dakle, evo, to je jedan mali vid naše pomoći za kategorije koje su u stanju potrebe. Pored ovih javnih poziva u pripremi je još nekoliko, oni se odnose na pružanje pravne pomoći braniocima Bosne i Hercegovine, podršku u zapošljavanju i samozapošljavanju te stambenom zbrinjavanju. I pored toga mi ćemo imati određene javne pozive za boračke organizacije, dakle prije svega obilježavanje značajnih datuma, izrada spomen obilježja i održavanje mezarja i grobalja. I naravno, evo dakle, tu su i neizbježne sportske igre za ratne vojne invalide. Dakle, to je 9 ukupno transfera u federalnom ministarstvu ima. Ja očekujem da u narednom periodu svakih 10 dana imamo objavljeno po 2 do 3 javna poziva. Ovi javni pozivi će biti objavljeni do sredine aprila, istakao je ministar za boračka pitanja Savko Bukvarević. Udruženje veterana rata 212. Bosanske oslobodilačke brigade danas su obilježili godišnjicu stradanja 21. pripadnika ove brigade. Okupili su se članovi porodica poginulih i preživjeli saborci u bivšoj kasarni Husein Kapetan Gradaščević u Tuzli. Učenjem tevhida, polaganjem svijeća i odavanjem počasti, danas je u kampusu univerziteta obilježena godišnjica stradanja pripadnika 212. Bosanske oslobodilačke brigade. Pripadnici ove brigade svoj su život izgubili prilikom redovnog postrojavanja u tadašnjoj kasarni Husein Kapetan Gradaščević 20. marta 1995. godine. Jedna granata tada je ubila 21. a ranila više vojnika ove brigade. Uglavnom se radilo mladim ljudima, čak o ljudima koji su tu bili na obu koji su bili tu na boravku. Mi smo tad već bili stasala brigada, stasala armija i to su bili neki, ja da kažem, i prvi takve vrste događaj da se u kasarnama krenulo sa obukama, sa boravkom vojnika. I evo tog dana je došlo, bilo je postrojavanje, pala je granata i tako baš na mjesto tog postrojavanja gdje će doći do pogibije naših saboraca. I da se ne zaboravi, znači svi oni koji su srcem i svojim životima branili ovu državu i evo, ostalo je samo da ih se sjetimo i da obilježavamo taj dan kad je to bilo. Ovom obilježavanju prethodilo je čišćenje dijela kampusa gdje se nalazi spomen obilježje koje je sagrađeno prije 10 godina. Prije nekoliko dana sam pokrenuo inicijativu Skupštine Tuzlanskog kantona da se u budžetu planiraju sredstva za izgradnju novog spomen obilježja koje će biti opet u zoni, odnosno u lokaciji kampusa, ali na jednom drugom mjestu i bit će u jednom statički boljem i čvršćem izdanju. Na spomen obilježju očita su oštećenja koja se teško mogu sanirati. Članovi udruženja 212. Bosansko-oslobodilačke brigade i stanovnici Tuzlanske mjesne zajednice Brčanska Malta poručuju kako će uraditi sve kako bi žrtve dobile zasluženu počast. Klub zastupnika SDP-a u Skupštini Tuzlanskog kantona u okviru priprema za narednu sjednicu kantonalne skupštine razmatrao prijedlog budžeta Tuzlanskog kantona i zakona o njegovom izvršenju. Kako se navodi u saopštenju za javnost, donesena je jednoglasna odluka da zastupnici SDP-a u Skupštini Tuzlanskog kantona podrže budžet za 2019. godinu, iako, kako se ističe u saopštenju, nije u potpunosti u skladu s ciljevima i politikama SDP-a, ali zbog specifičnosti situacije i zbog želje da se ne blokira život na području Tuzlanskog kantona, navodi se u saopćenju ove stranke. Kvaliteta vode 13 javnih česmi na području Tuzlanskog kantona ne zadovoljava kriterije pravilnika o higijenskoj ispravnosti vode za piće. Pokazala je to analiza vode Zavoda za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona.
U Zavodu za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona svake godine radi analizu javnih česmi. Na 13 lokacija voda nije za piće. To su nam dakle javna česma Humiladije u Tuzli, javna česma Ječmište u Tuzli, zatim u ovoj dakle mjesnoj zajednici Lipa Mihatovići Tuzla, zatim javna česma Djedovača, Gornje Dubrave u Živinicama, javna česma Bjelkina voda u Banovićima, javna česma Vida 2 u Gradašcu, Cerić Orahovica u Gračanici, zatim Tursun Sjepan Polje u Gračanici, javna česma Bukovik Srebrenik, javna česma Avdina Jajšina voda Luka u Srebreniku, javna česma Avdičkuša Klokotnica u Dobo Istoku, javna česma Masle u Gornjim Vukovijama u Kalesi i javna česma Poglavica Jaz u mjesnoj zajednici Kladan. Voda s ovih javnih česmi nije mikrobiološki ispravna, a uočena je i hemijska neispravnost. O uticaju vode na zdravlje i važnosti lične higijene bilo je riječi u osnovnoj školi Podrinje u Mihatovićima. Gdje smo posebnu pažnju obratili, znači na ono što je najvažnije kada je u pitanju voda, na obavljanje lične higijene, koliko je voda dobra za naše zdravlje i tako dalje. Oni su pripremili također neke recitacije, tako da smo sve zajedno to završili i na taj način obilježili ovaj dan. Hvala svima koji posjeti našu školu. I dobro nam dođe ta edukacija, recimo da nas malo podsjeti i nas roditelje koji smo zaboravili na neke stvari, a Boga mi našu djecu. U Tuzli su uzimani uzorci sa 10 javnih česmi, Živinica i Lukavca 3, općina Banović i Gradačac, Gračanica, Srebrenik po 2 javne česme, te općina Teočak, Čelić, Dobo Istok, Kladanj, Kalesija i Sapna po 1 javnu česmu. U nastavku dnevnika, održano kantonalno takmičenje iz matematike. Za titulu najboljeg matematičara u Tuzlanskom kantonu takmičilo se 175 učenika iz 29 srednjih škola. Svjetski dan poezije na prigodan način obilježen u Banovićima. Sutra u Bosni i Hercegovini sunčano vrijeme. Najbolji matematičari okupili su se danas na Prirodno-matematičkom fakultetu Univerziteta u Tuzli gdje je održano takmičenje iz matematike za učenike srednjih škola Tuzlanskog kantona. Za najbolje takmičilo se 175 učenika iz 29 srednjih škola. Nadmetanje u znanju iz matematike bilo je u fokusu cjelodnevnog druženja 80 profesora i 175 učenika iz 29 srednjih škola sa područja Tuzlanskog kantona. Domaćin je Prirodno-matematički fakultet Univerziteta u Tuzli. Jako je važno baviti se ovim prirodnim naukama i jako nam je važno da mlade ljude motivišemo na ovaj način da se nastave baviti matematikom primarno, bez obzira što će kasnije njihov dalji put u životu da bude. To je manje važno u ovome kontekstu. Puno je važnije da razvijamo, njegujemo taj odnos prema nauci, da je ona bitna, važna i da nam, bez obzira čime se poslije u životu bavili, samo može donijeti dobro, pogotovo ovakva jedna lijepa druženja ovakvih divnih mladih ljudi. Prirodno-matematički fakultet ovom je prilikom promovirao svoje odsjeke i ponudio učenicima da studiraju matematiku, fiziku, hemiju, biologiju ili geografiju ili neki od odsjeka koji će tek biti otvoreni. To su edukacija u matematici, primijenjena matematika i teorijska kompjuterska nauka. Profesori su iskoristili ovo okupljanje da naprave korak dalje u usaglašavanju zahtjeva koje oni postavljaju pred učenike u pripremama za takmičenja, te da ih usklade sa trendovima na svjetskom nivou. Tako da ću napraviti strategiju danas kako da tim učenicima pomognemo da dobiju što bolje, efikasnije i upotrebljivo znanje, tako da je naša prolaznost na viši nivoe takmičenja državno, Balkanijadu, ne znam, i tako dalje, bude što bolja. Sve naučne oblasti zaslužuju efikasni zakonski okvir koji će podržati rad profesora sa nadarenim učenicima, pa tako i matematika, poručili su danas matematičari sa PMF-a. A Tuzlanska ekonomsko-trgovinska škola bila je domaćin drugog kantonalnog sajma preduzeća za vježbu na kojem su se predstavile stručne ekonomske škole iz cijelog Tuzlanskog kantona. U takmičarskom dijelu programa proglašeni su i najbolji školski poduzetnički projekti u dvije kategorije ocjenjivanja. Prema ocjeni stručnog žirija najbolji projekt imala je ekonomsko-hemijska škola Lukavac, a prema ocjeni poduzetnika uključenih u ovo takmičenje najbolji projekt imala je upravo škola domaćin.
Preduzeće za vježbu dio je praktične nastave u svakoj ekonomskoj školi, a najbolji školski timovi prezentirali su svoje ideje na kantonalnom takmičenju u Tuzli, gdje su ih ocjenjivale dvije komisije. Ocjena za ukupan vizualni identitet štanda je obuhvatala pripremljenost, samu ideju, znači, koja je prethodila, a koja se može danas vidjeti, zatim izgled štanda i komunikaciju učenika za štandom sa gostima. Stručna komisija najboljom je ocijenila preduzeće ekonomsko-hemijske škole iz Lukavca, a žiri u čijem su sastavu bili samo aktivni poduzetnici. Za prvoplasiranu je proglasio ideju učenika škole domaćina, koji su osim preduzeća osmislili i investicijski projekt. Učenici naše škole su vidjeli problem na našoj fizikulturnoj sali, to jest da su dotrajali prozori i teže bilo obavljati nastavu pod takvim uslovima. Došli smo na ideju da pokrenemo projekat pod nazivom Tuzla grad uglja i soli, gdje bi izrađivali suvenire i suvenire na bazi uglja i soli i tim prikupljali dio novčanih sredstava za promjenu prozora na našoj sali. To smo i uspjeli. Mi danas obilježavamo završeni dio našeg projekta. U ovom projektu nam je pomogao i Rotary klub koji nam je dao početna novčana sredstva za finansiranje ovog projekta. Oba žirija su ravnopravno kao drugoplasirane ocijenili učenike mješovite srednje škole Sapna koji su svoju poduzetničku ideju uobličili u poslastičarnicu koja proizvodi, prodaje i distribuira kolače. Shvatili smo da je nekako najbolje bude nešto o kolačima zato što u našem području baš nema toliko nečega o kolačima, neki preduzeća ili slično. Morali smo baš da budemo onaj prijatni, uvijek sa osmijehom na licu kako bi se dopali našoj komisiji. I naravno morali smo da budemo vješti da onaj brzo popunjavamo transakcije i sve što je trebalo. Pa eto, sve smo radili domaće, naravno nismo ništa onaj kupovno uzimali. Treće plasirane škole drugog kantonalnog sajma preduzeća prema ocjeni stručnog žirija i žirija poduzetnika su mješovita srednja škola Banovići i mješovita srednja škola Teočak. Svih šest ideja bit će predstavljene i na državnom takmičenju u Bijeljini, gdje je već prijavljeno više od 60 timova učesnika. Povratnička mjesna zajednica Osatica ima veliki turistički potencijal koji tek treba iskoristiti. Naime, u podnožju ovog sela, koje se nalazi na granici sa Srbijom, leži jezero Perućac koje pruža velike mogućnosti. Od vožnje čamcima, rijekom do Žepe, planinarenja, do šetnji i posjete starom gradu Klotjevcu, čije su zidine još uvijek tu. Međutim, neophodno je da vlasti u Srebrenici pomognu ovim ljudima koji imaju ideje za razvoj lokalne zajednice. Osatica je od centra Srebrenice udaljena oko 30 km. Stanovništvo živi od poljoprivrede, konkretno od stočarstva i nešto manje od voćarstva. Ljeti ovdje živi do 600 stanovnika koji tu dođu da posiju povrće, obiđu kući ili zbog jezera. Zimi se taj broj stanovnika prepolovi, međutim ljeti ovdje dolaze turisti zbog blizine jezera Perućac i kanjona Drine. No da bi se ta turistička grana proširila, potrebno je više smještajnih kapaciteta i bolja putna infrastruktura. Imamo to jezero Perućac, onaj, koje je jedno najčistije između dvije države, Bosne i Srbije, onaj, ravno je Zlatiboru koja je voda za piće, ona je dugo 45 km, ima sa obje strane i bosanske i srbijanske, ima dobre čiste planine sa bogatom proširenom divljaču od medvjeda, divokoza, od kanjuna, za koje treba stvarno nekako prezentirati onaj, kao jak turistički potencijal. Ali na tome se ništa ne radi, jednostavno mi nemamo jednu silaznu rampu kad dođu ljudi, ne znam, sa 20.000 eura da odvezu čamac da bi proveli jedan vikend tu, a gdje moraš gurati i džipa i prikolut sve u vodu. Ovdje je sve na dohvat ruke, kaže nam prvi čovjek mjesne zajednice i sve bi bilo jednostavno napraviti, samo kad bi vlasti obratile pažnju na ovaj dragulj prirode. Imamo jedan problem, mi imamo u 10 km obali, gdje je kompletna obala, može se graditi infrastruktura. Nije planina u Bosni, nego su to bile njive. Da uradimo neke krakove, samo da spustimo do jezera, tako da imamo potencijalni privatni sektor koji bi uložio, primjer, imamo tu ljudi iz kantona Tuzla i Sarajeva koji žele tu, ali primjer, vozite se sa čamcom ili sa brodicom jezerom, imate 100 livada, primjer, iz kojih možete skočiti u jezero, ali sa helikopterom možete doći u livad.
No ne bi mjesna zajednica zaživjela samo kroz turizam. Kad bi se uradila jedna, dva mini prerađivačka kapaciteta, to bi jedan mini prerađivački kapacitet bio za preradu mlijeka i mliječnih proizvoda, a drugi za preradu voća i povrća. Jer mi ovdje zovemo seljaci župno, ona su ovdje ima raznih vrsta voća, od koji su prije naši očevi, naši djedovi, ona je tu kalemni sat, jer je klima nam, kod nas je klima posebna, primjer, ne znam nešto, može se reći u regionu, čak na Balkanu, jer je, primjer, imamo tu puno gljivi, miris lišćare posebno na čitavom Balkanu, stručnjaci koji su. E što na to stvara, da prodao zraka, dozgo između planina, pa ovdje se razliva. E to ne znam. E kažem, ta mini dva prerađivačka kapaciteta, to bi bilo, jer nama je daleko sve prodati. Sa ovim rješenjem u Osatici vjeruju da bi pomogli pri zapošljavanju i opstanku ljudi ovdje, kroz turizam i preradu voća. Na potezu su lokalne vlasti. U organizaciji Centra za kulturu i informisanje javne biblioteke u Banovićima je obilježen Svjetski dan poezije. Stihove su recitovali pjesnici upravo iz Banovića. Druženjem banovičkih pisaca i učenika Mješovite srednje škole Banović je obilježen je 21. mart Svjetski dan poezije. Govorilo se o značaju i ulozi pjesništva danas, a recitovani su i stihovi iz dijela domaćih pjesnika. Cilj organizovanja ovakve jedne poetske večeri svakako je njegovanje pisane riječi, odnosno približavanje knjige čitaocu i čitaoca knjizi, i da se u neposrednoj direktnoj komunikaciji između čitaoca i spisatelja, odnosno pjesnika, ta veza ojača. Učenici Mješovite srednje škole Banovići doživjeli su jedno lijepo iskustvo, a banovički pjesnici nastojali su im dati poneki savjet i smjernice onima čije će opredjeljenje biti pisana riječ. Da, ja se nadam se to ljubiti pisane riječ, pogotovo poezije, tako da su oni nama uvijek dragi gosti, i u tom na taj način, on se na ovaj način i pozivamo, pozdravljamo puno i pozivamo da se probaju nastoje ogledati i oni sami u pisanju poezije. Vjerujem u ovu našu mladost, vjerujem u to da oni čitaju i želim im da se odvaže i da slobodno pišu, da iznesu svoja osjećanja i da ih povjere papiru i drugima na sud. Svjetski dan poezije UNESCO je proglasio 21. marta 1999. godine s ciljem promocije čitanja, pisanja, objavljivanja i proučavanja poezije širom svijeta. Večer poezije u Banovićima zajednički su organizovali Centar za kulturu i informisanje i javna biblioteka. U organizaciji tuzlanskih Ark rekreativaca sutra će s početkom u 11 sati na pješačkoj zoni naselja Sjenjak biti održana humanitarna utrka Tuzla trči za Jasmina Zupčevića. Cilj je okupiti što više sugrađana koji će kupovinom startnog broja po cijeni od 10 konvertibilnih maraka dati svoj doprinos humanoj akciji i pomoći u liječenju Jasmina Zupčevića. Osim utrke za odrasle, bit će održana i dječja utrka. Podsjetimo, Jasmin Zupčević obolio je od rijetke bolesti grčenja i odumiranja nervnih ćelija, te su mu za liječenje potrebna znatna financijska sredstva. Toliko u večerašnjem izdanju Dnevnika, slijede i sportske aktuelnosti. Hvala vam za pažnju i ugodno večer. Kuhajte u ritmu strasti, kuhajte sa elegancijom, kuhajte s ljubavlju. Sakupljajte naljepnice i ostvarite 50% popusta na Delimano Stone Legend Flamenco liniju posuđa. Iz ponude izdvajamo tava 24 cm 19,95, grill tava 29,95, šerpa s poklopcem 29,95, KM. Sakupljajte naljepnice i ostvarite 50% popusta u svim Bingo trgovinama. Kuhajte u ritmu strasti uz Delimano i Bingo. Yeah.
Parni valjak, to se fakat ne propušta. Konačno u Tuzli, Stage Art i Festival savremene žene vam predstavljaju koncertni spektakl Parni valjak, 11. april, četvrtak, Velika dvorana Mejdan, 20 sati. Prodajna mjesta, ulaznica potražite na Facebooku Stage Art. Festival savremene žene i u sistemu kupikartu.ba. Novi proizvod visoke kvalitete koji je osvojio njemačko tržište od sada i u Bosni i Hercegovini. Javuz vam nudi novi sistem Baufens 8500 koji ispunjava zahtjeve svih klijenata. Sedmokomorna tehnologija dizajnirana za optimalnu toplinsku i zvučnu izolaciju. Javuz, drugo ime za stolariju. Svoju kožu biram uvijek samo najbolje. U najkraćem roku uz Selton Geli i Selton micelarnu vodu riješite se bora, akni, strija, ožiljaka i staračkih pjega. Potražite u svim apotekama. Fudbalska reprezentacija Bosne i Hercegovine večerašnjom utakmicom protiv Armenije započinje novi ciklus kvalifikacija za nastup na Evropskom prvenstvu koje će naredne godine biti održano u 12 evropskih gradova. Nakon neuspjeha u kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo 2018. reprezentacija Bosne i Hercegovine će ovaj kvalifikacijski ciklus ući sa dosta izmjena u sastavu, a priliku da reprezentaciju Bosne i Hercegovine prvi puta odvede na Evropsko prvenstvo imat će hrvatski stručnjak Robert Prosinečki. Sigurno da smo dobro, mislim, skautirali Armeniju koja i kroz ovu Ligu nacije gdje je na kraju nije bila prva, nego Makedonija je zauzela to prvo mjesto, da igrala promjenjivo, ali na kraju je dolazila sve bolje i bolje u formu gdje je pobjedila Makedonija čak 4-0, tako da sigurno se radi u jednoj ekipi koja je došla ovdje u Sarajevo da napravi najbolji rezultat. Nije samo Mikterjan tu, nego tu ima dosta dobrih igrača, tako da je Jan Koledi sigurno koji će sutra dati sve od sebe da bi što bolji rezultat napravili. Mi se spremamo za to, mi vjerujemo da smo kroz ovu Ligu nacije dobili jedno samopouzdanje, što je vrlo bitno, mislim da imamo dobru atmosferu, da će sutra biti dosta gledalaca, tako da ćemo mi sigurno moji igrači dati sve od sebe da se sutra dobije. Jer samim time najvažnije je start, tako je bilo u Ligi nacije, znači tako bi htjeli krenuti kroz ove kvalifikacije. Niti malo lagana utakmica, pokazala se i jučer, Kazahstan pobijedi Škotsku, Hrvatska jedva pobijedi Azerbejdžan, znači utakmice vrlo teške. I zato sigurno i nas očekuje sutra na teška utakmica, ali mi svi vjerujemo da možemo to pobijediti. Pozitivnom rezultatu nada se i naš najbolji igrač Edin Džeko. Vjerujem da će mi i zbog samog tog stotog nastupa na neki način i Armenija ostati u sjećanju. Mislim da mi znamo sve što treba da znamo o njima, oni znaju o nama i mislim da na terenu ne igraju imena. Mi smo spremni za ovu utakmicu i maksimalno ozbiljno i koncentrisano ćemo ući da dođemo do onoga što želimo, a to su 3 boda na startu kvalifikacija za pozitivnu atmosferu i sve ostalo što dolazi. Utakmica Bosne i Hercegovine Armenija bit će odigrana večeras od 20 sati i 45 minuta na stadionu Grbavica u Sarajevu. U kvalifikacijama za Evropsko prvenstvo 2020. najbolji bosansko-hercegovački fudbaleri borit će se u grupi J protiv Italije, Grčke, Finske, Armenije i Lihtenštajna. Prvi pravi ispit izabranici Prosinečkog imat će 26. marta u Zenici protiv reprezentacije Grčke. U prvoj utakmici četvrtfinala play-offa za odbojkašice Kula Gradačac u Mejdanu pobijedila domaću Slobodu rezultatom 3:2. Po setovima 25-23, 23-25, 19-25, 25-12 i 19-17. Susret je završen nakon velike drame koja je trajala više od 2 sata i jedan poen odlučivao je o pobjedniku. Gošće su poslije velike borbe riješili u svoju korist prvi set. Naredna 2 seta bila su najbolje ovo sezonsko izdanje Slobode, nakon kojih je domaći sastav rezultat preokrenuo u svoju korist. U četvrtom se Kula Gradača svratila nakon pada u igri domaćeg tima. Povele su sa 10-1 i set su okončale vrlo brzo. Vrhunac izvrsne utakmice bio je 5. set. Sloboda je povela 6-0, zatim 9-4, da bi odbojkašice Kule iz Gradačca izjednačile na 10-10.
Nakon toga igralo se poen za poen, a čestim izmenama vodstva, da bi u trileru gošće slavile u taj brejku sa 19-17. Zanimljivo da je ovo četvrta pobjeda Kule Gradačac u službenim nastupima protiv Slobode ove sezone, a treća rezultatom 3-2. Uzvatni susret igra se za 7 dana u Gradačcu. Onix marketima potražite Merix Jorgovan 3 kg 5,95, čokolada Milka 270 g Alpine 3,95, ulje Florio 1 litar 1,80, sok Daggio 1 litar Sorto 0,90 konvertibilnih maraka. Bellamy Onix, mjesto gdje je kupac kralj. Za svoju kožu biram uvijek samo najbolje. U najkraćem roku uz Selton Geli i Selton micelarnu vodu riješite se bora, akni, strija, ožiljaka i staračkih pjega. Potražite u svim apotekama. Vremensku prognozu donosi vam Grgaprom Živinice. Danas je u Bosni i Hercegovini bilo sunčano vrijeme. Sutra se u našoj zemlji očekuje pretežno sunčano vrijeme, vjetar slab sjevernog smjera, najniža jutarnja temperatura zraka uglavnom između 0 i 5, na jugu zemlje do 10, najviša dnevna temperatura zraka većinom između 17 i 23 stepena. Sreća za svaki dom, a dodatna sreća su izuzetno kvalitetni drveni italijanski kreveti sa dušecima i trpezarijski stolovi i stolice. Nevjerovatno niske cijene, dodatno su snižene, pa ne propustite ovu priliku. Pravac Grgaprom. Očekivane biometeorološke prilike mogu izazvati uobičajene tegobe kod većine hronično oboljelih i osjetljivih osoba. Meteoropatske reakcije su moguće u blažoj formi. Vremenski uslovi za vožnju danas su povoljni, a promet vozila slab do umjeren. Na brojnim dionicama učestali su sitni odroni, tako da savjetujemo oprezniju vožnju. Na graničnim prelazima nema dužih zadržavanja. Od ponedjeljka 25. marta do 17. aprila zbog radova u Hrvatskoj zatvara se granični prijelaz Ivanica Gornji Brgat. Za vrijeme obustave bit će omogućen prijelaz pješaka. Iz sigurnosnih razloga obustavljen je saobraćaj za teretna vozila i autobuse na saobraćajnicama prema i od mosta graničnog prijelaza Brčko Gunja. Zbog radova u Hrvatskoj obustavljen je saobraćaj za sve kategorije vozila na graničnom prijelazu Bosanski Novi Dvor.